Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, donosimo salavat i šaljemo selam našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovim časnim ashabima, njegovoj porodici, svim muslimanima i muslimankama do sudnjega dana. Poštovani prisutni, poštovani profesori, kolege, profesorice, dragi učenici, učenice, assalamu alaikum, i drago mi je da sam večeras ovdje sa vama na ovoj manifestaciji dodjele certifikata za one koji su uspješno savladali kurs arapskog jezika koji se već organizuje zajedno sa našim prijateljima iz Kulturnog centra Kralja Fahda Ogranak u Mostaru. Na samom početku želim da se zahvalim svim ljudima iz Kulturnog centra Kralja Fahda, svim našim prijateljima koji su podržali ovu hajrlu aktivnost, ovaj veliki projekat za medresu, prvenstveno za vas, dragi učenici i učenice. Meni je žao što još niste dovoljno svjesni toga kolika je ta blagodat da imate ovaj kurs ovdje u medresi, ali se nadam, evo i ova manifestacija da će doprinijeti tome da još budete uporniji, marljiviji i da se još više posvetite arapskom jeziku. Uistinu, ova usluga izlaska kurseva iz samih prostorija centra, odnosno organiziranje istih u medresi, je velika usluga za sve vas, posebno za one koji stanuju u internatu, da ne gube dragocjeno vrijeme odlazeći do centra, posebno kada je zima, kada je hladno, tako da možete u što kraćem vremenu posjetiti učionicu i završiti svoje obaveze kada je u pitanju ovaj kurs. Ja ću nešto kazati, mislim da je to prilika o važnosti učenja i poznavanja arapskog jezika kako bi, nadamo se, bila nekome od vas podstrek da se ozbiljnije posveti učenju arapskog jezika. Mi znamo da Allah Đelešanuhu objavio Kur'an časni na arapskom jeziku, da je arapski jezik jezik Kur'ana, jezik naše objave, da je arapski jezik jezik velikog broja muslimana, ali prvenstveno naša ljubav prema tome jeziku treba biti što je Allah Đelešanuhu objavio svoju posljednju objavu koja je sačuvana u potpunosti na arapskom jeziku. I zamislimo da je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio na arapskom jeziku i kada mi govorimo i razumijemo arapski jezik, uvijek treba da se sjetimo da je to jezik našeg poslanika alejhi selama, njegovih ashaba, mnogobrojnih dobrih ljudi, generacija koji su živjeli u ovih 1400 i toliko godina, da je to jezik islamske kulture i civilizacije i zapravo da ne može neko se ozbiljno baviti teološkim disciplinama bez poznavanja arapskog jezika. Allah Đelešanuhu nam u Kur'anu govori: وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ. U više kuranskih ajeta Allah Đelešanuhu spominje arapski jezik. Učenici 3. i 4. razreda su to učili iz predmeta tefsir, gdje kaže između ostalog u ovoj suri Šuara u nekoliko ajeta: Allah je objavio Kur'an, a dostavio ga je povjerljivi melek Džibril da bi ti, Muhammede, opomenuo. On ga je dostavio na tvoje srce na čistom arapskom jeziku. Zato je arapski jezik poseban, zato je arapski jezik sačuvan. Ozbiljno pročitajte tekstove različitih autora na internetu i u drugoj literaturi i vidjet ćete da je arapski jezik jedini jezik na svijetu koji je sačuvan u posljednjih, 1500 godina onakav kakav je bio, zahvaljujući Allahovoj objavi Kur'anu, a svi drugi jezici su izmijenjeni. Evo ovi akcesovci i učenici koji uče engleski jezik, možete razgovarati sa vašim profesoricama engleskom
da je Hamlet i Šekspir koji je nastao prije, 200-300 godina, sada nerazumljiv u potpunosti za Engleze i treba im tefsir toga. A ono što je Allah dželešanuhu kazao u Kur'anu i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sačuvalo arapski jezik i arapski jezik još, možemo reći, iz vremena džahilijeta prije objave Kur'ana i dan danas je isti. Naravno, tu su neke nove riječi koje donosi vrijeme, ali jezik sam je isti. Ako se ozbiljnije počnete baviti gramatikom arapskog jezika, vidjet ćete da su prvi primjeri u samoj gramatici časni ajeti iz Kur'ana. A često nakon toga i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Stoga, dragi moji učenici i učenice medrese, ljubav prema arapskom jeziku možemo kazati da je ljubav prema svojoj vjeri, prema izučavanju naše vjere i prema onome što mi jesmo. Meni je žao što arapski jezik u medresama onom reformom iz 2004. smanjen na 3 časa sedmično i 5 časova sedmično, je možda bilo nedovoljno, jer je arapski jezik jedan od najbogatijih jezika svijeta, ali zato ovaj kurs uz ta 3 časa treba da vam pomogne da savladate makar osnove arapskog jezika i mora se zagrijati stolica, mora i se učiti nove riječi, jer se ne može znati ni jedan jezik bez riječi, a posebno arapski jezik je jako bogat i morate znati jako mnogo riječi da bi se mogli pričati arapski jezik. Zato je neophodno dugotrajno druženje sa Rahmetl Teufikom Muftijcem, odnosno njegovim riječnikom, onaj koji želi da uspješno savlada arapski jezik. Osim ovoga vjerskog aspekta i važnosti arapskog jezika, arapski jezik spada u jedan od 5 svjetskih jezika po broju njegovih govornika. To nije nimalo zanemariva stvar. Zamislite od Maroka pa tamo, do zemalja Azije, gdje god dođete možete se služiti s arapskim jezikom i toliko muslimana govori arapski jezik. Gdje god dođete širom svijeta, i Amerike, i Europe, i Australije, u bilo koju džamiju, u bilo koji džemat, svi će vam se prvo obratiti na arapskom jeziku. Evo, ja sam imao iskustvo od prije 2 sedmice kada sam bio hatib u jednoj džamiji u Mostaru. Prilazi mi jedan migrant, pita: hel ente imam, jesi ti imam? Pred 2 minute do ezana. Ja govorim: nisam, ali evo tu sam danas hatib. Govoriš arapski? Govorim, i čovjek pita kako se može prebaciti do Bihaća, kako će doći na stanicu, kako će uzeti autobus i tako dalje. Znači, šta je prvo vidio? Treba pričati sa imamom, jer je pretpostavka da imam zna arapski jezik. I naravno, danas vidite koliko naših prijatelja, naših braća i sestara iz arapskog svijeta posjećuju našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Evo, maturanti su mogli vidjeti u Turskoj već koliko je, da kažemo pod navodnicima, zavladao arapski jezik, posebno dolaskom izbjeglica iz Sirije, iz Iraka, gdje je u biti sad arapski jezik drugi jezik. Već u Turskoj se otvaraju fakulteti i škole na arapskom jeziku. I evo, neki kažu: ma ne moramo učiti arapski, mi s Arapom svakako možemo pričati na engleskom, ali nije to. Arapski jezik je jezik, znači, jako bitan za nas, za muslimane, i nemojte propustiti ovu priliku u medresi da makar savladate osnove arapskog jezika, da znate tačno učiti Kur'an, da znate tačno izgovarati ono što vam treba na arapskom jeziku, kao što je tekst hudbe, recimo, za momke, kao što su ajeti, hadisi i sl. Više da ne duljim, molim Allaha dželešanuhu da nam podari razboritosti i snage, da više volimo, učimo, čitamo, izučavamo arapski jezik i da nam bude arapski jezik dio onoga što volimo. Jedino tako ćemo moći ozbiljno da ga savladamo, da mu priđemo i da ga koristimo u svakodnevnom životu. Pa molim Allaha dželešanuhu da nas osnaži svojom knjigom, sunetom njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
i nama najdražijim arapskim jezikom, a znamo da su inače jezici jedan od Allahovih znakova, kako nam govori u Kur'anu, vahtilafu alsinetikum alvanikum, jedan od Allahovih znakova je različitost jezika i boja kože koje je stvorio među ljudima. Pa ako Bog da ovi kurse arapskog jezika još budu plodonosniji i da budemo više imali onih koji će voliti i koji će se baviti arapskim jezikom. Pa evo vidite, dvojica vaših kolega su i u Katar otišli 2 puta u toku svoga školovanja, upravo zahvaljujući arapskom jeziku, i mogli su tamo vidjeti koliko su i ostali zainteresirani za arapski jezik, čak i nemuslimani. Pa evo vidjeli ste i na društvenim mrežama prije par dana da se austrijska ambasadorica u Ujedinjenim nacijama, koja je kršćanka, katolkinja, obratila na arapskom jeziku. Toliko od mene, uz dovu Allahu dželešanohu da nam podari znanje i da nam bude